Poštovani gledalci televizije Republike Srpske, želim vam dobar dan iz Mrkonjić grada. Za nekoliko minuta očekujemo početak finalnog susreta Kupa Republike Srpske. Sastaju se domaćin u ovoj utakmici ekipa Slobode iz Mrkonjić grada, je član prve lige Republike Srpske, ekipa koja je zauzela 3. mjesto u ovogodišnjem šampionatu, i ekipa Borca iz Banja Luke, premijer ligaš iz Republike Srpske, ekipa koja je izborila plasman u Evropu naredne sezone. Dakle, hoće li Borac osvojiti 5 put trofej namijenjen osvajaču Kupa Republike Srpske ili će Sloboda slaviti prvi put ove godine? Vidjet ćemo kada naravno počne susret, a himna Republike Srpske. Čuli smo himnu Republike Srpske i sada je sve spremno naravno da počne ovaj susret, još samo da kapiteni izaberu strane, odnosno da odrede ko će prvi krenuti sa centra, da li fudbaleri Slobode ili Borca, a mi odmah na početku da predstavimo i aktere ovog susreta. Za ekipu Slobode iz Mrkonjić grada u ovom susretu igraće sa brojem 1 Radovan Ilić, 19 Bojan Vuklišević, 2 Bojan Sladojević, 4 Senit Kulaš, 5 Nenad Vujčić, 17 Bojan Kremenović, 11 Siniša Radoja, 8 Bojan Tadić, 10 Milovan Travar, 7 Nikša Dimitrijević i broj 9 Saša Stjepić. Šef stručnog štaba je Zoran Dragišić. Za ekipu iz Banja Luke u ovom meču šef stručnog štaba Slaviša Božić odlučio se za sljedećih 11. Na golu je Mladen Lučić sa brojem 25, 4 Perica Ivetić, 5 Bojan Marković, 6 Milan Stupar, 8 Mladen Žižović, 11 Srđan Grahovac, 13 Siniša Dujaković, 14 Boris Raspudić,
17 Petar Kunić, 22 kapiten Draško Žarić i broj 79 Branislav Krunić. Dakle, to su akteri, a i oni koji će dijeliti pravdu svakako su tu na terenu. Glavni sudija je Zoran Sofrenić iz Bijeljine, njegovi pomoćnici su Srđan Lubura i Radislav Kačavenda, dakle Lubura iz istočnog Sarajeva i Kačavenda iz Gradiške. Delegat meča je Boro Tepić, a kontrolor Dragan Banjac. Kluba Sloboda, Travar Milovan, šef stručnog štaba Dragišić Zoran. Fudbalski klub Borac Banja Luka danas u sastavu. I počeo je susret finala Kupa Republike Srpske. Lopta za Ivetića, Žižović, ali izbačena lopta u aut. Rekao sam već, Borac juri 5. trofej u Kupu Republike Srpske. Na drugoj strani Sloboda će pokušati da prvi put u svojoj istoriji dođe do ovog trofeja. Lopta je u autu za domaćine. Izbacio je loptu u aut Nikša Dimitrijević, pokazuje sudija. Evo prilike za Krunića, dobar centar šut i možda je i prva pol prilika, možemo reći, na utakmici odmah na startu. Dimitrijević, Nikša Dimitrijević je nekad igrao u ekipi i borca Kozari iz Gradiške u inostranstvu, a evo sada je u ekipi Slobode. Aut je za domaćine. Pokušava tamo Stjepić između dvojice, ali Stupar uzima loptu i Stjepić pravi prekršaj. Dok traju naravno ove uvodne minute ispitivanje snaga, kako se to obično fudbalskim rječnikom kaže, da pomenuo i kako su jedni i drugi došli do ovog finalnog susreta. U prvom kolu Borac je kao gost savladao Župu sa 1-0, a ekipa Slobode na penale bila je bolja od Kozare iz Donjih Orlovaca. Bilo je 0-0 u regularnom toku susreta, a na penalima 4-1. Sloboda i Borac su igrali kao gosti te susrete. U osmini finala Borac kao gost savladao ekipu Famosa sa 4-0, a Sloboda kao domaćin Mladosti iz Gacka sa 2-0. U četvrtfinalu Borac kao gost bolji od Drine sa 2-1, a Sloboda je savladala velikog rivala Slogu iz Doboja sa 2-0 kući. Borac bio opet gost i u polufinalu Sloboda je gostovala ekipi Mladosti iz Bogutovog Sela. Na dva susreta dobila je ovu ekipu, bila je 2-2 i 0-0, a Borac savladao ekipu Slobode iz Novog Grada sa 3-1 i 1-0, dakle oba puta je slavio banjalučki sastav. Inače treba reći da je Borac, dakle, i ove godine kao jedini premijer ligaš iz Republike Srpske došao do same završnice, dakle do finala, što je jednostavno svakako dobro za fudbal. Ispoštovali su maksimalno ovo takmičenje u svim utakmicama, išli su na pobjedu bez obzira u kom sastavu su nastupili. Napad domaćih fudbalera sa brojem 17, Kremenović, Travar i rukom je igrao Ivetić, kaže sudija Sofrenić. O Borcu se manje više sve zna, a svakako treba nešto malo više reći o domaćinu, jer ekipa
slobode nije toliko naravno prisutna u tim fudbalskim dešavanjima. Da je prva lopta u Mrkonjiću se zakotrljala 1918. godine kada su braća Buhovac donijeli loptu u ovaj grad. Stjepić, samo da ispratimo ovaj pokušaj domaćeg fudbalera. Ide lopta nazad do igrača sa brojem 4, Senid Kulaš. Ješi Kulaš, bit će lopta za Mladena Lučića. A u Mrkonjić gradu, prvi klub osnovan 1945. pod 1918. Klub se zvao Zmaja, od 45. nosi ime Sloboda i to je i današnji, dakle, naziv ovog kluba. Fudbalera borca osujećen je. Dimitrijević je iznudio aut za svoju ekipu. 5 minuta igre je proteklo u prvom poluvremenu. Rezultat onih početnih 0-0, dakle već 6 minuta pri kraju. Stupar. Grahovac, dosta prostora. Propustio je ovu loptu Dujaković. Raspudić. Ivetić. Grahovac traži Stupara. Biće ovo prekšaj. Biće prekšaj, slobodan udarac. Prekšaj je napravio Bojan Sladojević. Žali se Stupar na povredu. Nadamo se da nije ništa ozbiljno. Sam početak je susreta, ne bi bilo dobro za ekipu borca da mora Slaviša Božišić odmah da mijenja jednog igrača. Skraćeni korner, kako se to popularno kaže, slobodan udarac za Ivetića. Dobar centaršut. Intervenišu domaći fudbaleri. Lopta van 16 za Žiževića. Grahovac ponovo centaršut u 16. Tamo je Dujaković pokušao da dođe do lopte. Dujaković vraća za Stupara. Stupar, slab centaršut i bit će korner. Biće udarac iz ugla, prvi na utakmici. Ponovo Ivetić, pored lopte, očigledno zadužen za sve prekide u ekipi Banja Lučana. Centaršut na drugu strativu i ponovo loptu u korner šalje Siniša Radoja. Posle prvog odmah i drugi udarac iz ugla. Sada Grahovac ide na drugoj strani prema lopti. Centaršut na drugu stativu i sjajan je ovo bio pokušaj fudbalera borca i prva odbrana na utakmici. Odbranio je ovo Radovan Ilić, a šutirao je Dujaković. Još jedan korner i sada lopta do Dimitrijevića, ali pogriješio je. I gol out. Evo još
još jednom, dakle, Grahovac, dobar korner, odličan skok Dujakovića na drugoj stativi i Ilić brani. Nije uspio Stjepić da prihvati ovu loptu, bio je pored njega Raspudić, Šarić. Traži se Žižović, Vuklišević je pored njega. Bojan Vuklišević, jedan od igrača koji je također bio u ekipi Borca. Lučić dolaskom Avdukića i Kozića iz Kozare, dakle povratkom Avdukića iz Irana i dolaskom Kozića iz Kozare, tu je još i Marčetić, dakle praktično 4 golmana Boraca, ali Lučić je odlučio da traži mogućnost da ide u dogovoru s klubom, naravno na pozajmicu. I vjerovatno će tako i biti u neki od premijer ligaških klubova. Stjepić, Travar, Dimitrijević između trojice, Dimitrijević još uvijek, Dimitrijević i stiže Ivetić. Nekada su igrali blisko zajedno, sada Perica Ivetić stigao do ove lopte i bit će aut. Lopta prema Stjepiću. Travar, nije ovdje bilo prekršaja. Lopta za Stupara. Požrtvovani Bojan Kremenović. Tadić. Evo prilike za ekipu Slobode, ali Draško Žarić, iskusni Draško Žarić odnosi u loptu i prinuđen je Lučić da izbaci u aut. Aut za Radoju. Pokušava Branislav Krunić da dođe do ove lopte, pa sada Unić i startovao je Nenad Vujčić. Sofrenić je osudio prekršaj. Slobodan udarac za fudbalere Borca. Žarić. I Grahovac od lopta, dakle kapiten i mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine Grahovac. Dva igrača pored lopte. Nova prilika za centar šut. Grahovac, dobro ubačena lopta, ali dobar i Ilić na golu, uspio to da izboksuje. Dimitrijević i pogriješio je Stupar. Pogriješio je Stupar. Aut za ekipu Slobode, ističe 14. minut igre finale Kupa Republike Srpske.
u Mrkonjić gradu. Sloboda, Borac 0:0. Marković. Krunić sjajno je prevario Ulaš, ali nije ova lopta mogla dalje. Grahovac. Griješi Grahovac, lopta je došla do Žiževića. I Bojan Vuklišević. U posljednjem trenutku Marković izbacuje loptu ispred Radoje. Banja Lučani imaju veliku podršku svojih navijača, doputovali su lešinari iz Banja Luke. Mnogo su glasniji, ovaj dio tribina koji sigurno navija za domaćine. Mnogo tiši. Sofrenić je dosudio slobodan udarac sa malim zakašnjenjem i zbog toga ovi protesti. Slobodan udarac za Tadića. Tadić, centaršut na drugu stativu, tamo je Dimitrijević i nije prošao ovaj potez Dimitrijevića. Kontra sada Borca. Ivetić za Žižovića. Nema ofsajda, očekivali su to možda domaćini. Žižović, dobar centaršut, ali ponovo nema ništa od ovog napada Banja Lučana. Loše sada primata loptu Stjepić. Pravi prekršaj. Krunić, Marković. Ili Marković, od njih dvojice jedan će šutirati. Markoviću lopta se ostavlja, ali ušli su u ovaj šut fudbaleri Slobode, tačnije kapiten sa brojem 10 Milovan Travar. Prema Grahovcu izbacuje to Vujčić, a sada Marković. Tadić. Dujaković. Aut je za Sladojevića. Raspudić vraća loptu nazad do Lučića. Ivetić. Lopta za Stupara, prolazi Stupar, evo dobre prilike i Žižović je promašao loptu. Marković pravi prekršaj na Dimitrijevića. Dobro je prošao Stupar, ali Žižović je...
Žarić blizu lopti od Radoje. Sada Vujčić. Ponovo Marković dominira u skoku, mnogo je i više od Dimitrijevića. Još jedan aut za fudbalere Slobode. 20. minut prvog poluvremena i bit će ovo prekršaj Žarića. Biće prekršaj Žarića. Da smo samo ono jedno uzbuđenje, jednu pravu šansu. Ipak ne. Duel posle kojeg je Stupar ostao na travi. U redu sa Stuparom, nastavit će on susret i vratit će loptu nazad u igru. Upravo Stupar. Krunić zaustavlja prekršaj. Krunić i Grahovac, dupli pas, ponovo Krunić. Žarić se otvara na lijevoj strani, evo lopte za kapitena borca. Centaršut Žarića, ponovo je tamo Dujaković u 16-tercu, sada Stupar, jako ali neprecizno. Nema promjene rezultata, 22. minut, 0-0. Je za ekipu Slobode. Marković, ali sada Dimitrijević. Pokušao je sa brojem 11 Radoja. Ali iskusno Vujčić vraća loptu u aut. Evo Krunića, otvara sebi priliku za šut. Krunić jako preko gola. Lopta će biti za Radovana Ilića. Kažemo, Kup Republike Srpske igra se od 1994. godine. Pobjednik prvog kupa bila je Kozara iz Gradiške. U finalu savladala Slogu iz Doboja penalima 7-6, to bilo je 0-0, a onda možda i najbolje i sigurno najposjećenije finale kupa 95. kada su to meč igrali Borac i Rudar Prijedor. U prvom meču bilo je
2-2 u Prijedoru, onda Borislavi 3-2. Borac također osvojio kup, je bolji od Jedinstva iz Brčkog. Jedinstvo dobilo utakmicu 2-1, Borac 1-0. A od 97. ponovo se igrala samo jedna utakmica finala. Evo da vidimo ovaj napad Slobode, Tadić, dobijemo lopta, hoće li stići Travar? Ne. Prvi ozbiljni pravi napad domaćih fudbalera. Dakle, 97. sloga je iz Trna bila bolja od ekipe Sarajeva iz Srpskog Sarajeva, iz Istočnog Sarajeva sa 1-0. 98. Rudar Ugljevik bolji od Big Boxta iz Milića, također penalima 4-2, 0-0 u regularnom toku. 99. još jedno slavlje Ugljevičana, ovaj put penalima, bili su bolji od Sloge iz Trna, 4-3. 2000. godine Kozara slavila po drugi put, savladala Slobodu sa 1-0. 2001. treći trofej Kozare. Bila bolja od Boxta iz Milića sa 3-0. 2002. Leotar došao do svog prvog trofeja, savladao u finalu Kozaru sa 2-1. Lopta za Radovana Ilića. 26. minut. Aplauzi za vatrogasce. A mislim da su se sada svi uvjerili da nije lako biti golman. Lopta prema Travaru. Dimitrijević, prekšaj Raspudića. Sta nema razloga da se ljudi Boris Raspudić. Slobodan udarac za Tadića. Jako, ali neprecizno Bojan Tadić. Biće lopta za Lučića. Lučić, Oklišević, pokušaj Radoje da pronađe Dimitrijevića, borbeni Damjanović izbacio ovu loptu prema napred. Djaković, bit će aut za ekipu Slobode. Uzima loptu Dujaković, a onda Sladović pravi prekršaj. Sjajno je ovo odradio sada iskusni Vujičić. Prevario je mladog
Kunića. Žarić. Vujčić dobar u skoku. Nije prošla lopta prema Žariću. Dimitrijević, loš prijem lopte Dimitrijevića. I Grahovac. Krunić. Samo za trenutak lopta bila u posjedu fudbalera Slobode i ponovo crveno-plavi imaju priliku da organizuju napad. Ivetić. Krunić, dupli pas sa Ivetićem. Žarić, da vidimo centaršut Žarića, dobar centaršut na drugoj strani je sam Stupar. Grahovac. Grahovac, 31. minut. Pokušaj Grahovac, Ilić ponovo brani, kao i u 9. minutu, samo je ono bio mnogo opasni šut Dujakovića. Stupar. Grahovac bolji od Tadića u ovom vazdušnom duelu. Ivić aut za fudbalere Borca. Stupar. Marković. Prekšaj Markovića. Ipak je odustao Tadić od izvođenja njegovog slobodnog udarca, a prepustio je to Kulašu. Marković dobio je ovaj vazdušni duel, a suđen je i prekšaj Dimitrijevića. Da je prekšaj Stupara. Nije dobro prihvatio loptu Radoja. Rukom je igrao Klišević i da li će to biti prvi žuti karton? Čini mi se da hoće. Da, igrač sa brojem 19, Bojan Vuklišević. Bez potrebe, zaista, ovaj potez Vukliševića. Dujaković, dobra lopta prema Kruniću. Krunić za Stupara. Stupar, centar šut. Offside pozicija. Podignuta zastavica. Apsolutno ispravna sudijska odluka. U trenutku upućivanja lopte Kunić najbliži golu Ilića. Možemo reći nesmotren potez Markovića, nije ovdje sigurno postojala namjera da
se ozljedi Dimitrijević, ali bit će to drugi zapisani fudbaler. Drugi zapisani fudbaler. Penalti su sudije Sofronića, dakle Marković. Dimitrijević malo van igre. A slobodan udarac za Tadića. Kunić i bit će korner. Prvi za ekipu Slobode. 2-1 u kornerima za Borac. Tadić ide na izvođenje kornera. Na drugu stativu u skoku Vujčić, ali neprecizno. Sam je bio Nenad Vujčić. Nema promjene rezultata. Sloboda Borac 0-0. Ističe 36. minut. Prekršaj u napadu napravio je Kunić. Stjepić. Prejaka lopta prema Dimitrijeviću, oprezan Lučić. Lopta za Žarića. I prekršaj pravi Radoja. Stupar. Bliži, Pero. Jako, bliži. Krunić, lopta za Kunića. Sada Grahovac, Dujaković, ipak Dujaković, Žižević na drugoj stativi, ipak prejako. Prejako za Žiževića. Dobija ovaj različit dodal sa Dimitrijevićem. Ponovo Žarić. I mirno vraća Sladević loptu nazad do Ilića. Ostaje Raspudić loptu Travaru. Sada Stjepić i Stupar. Bliži lopti, zbija u aut. Sladević vraća loptu Stjepiću i Raspudiću. Prekršaj Stjepića.
Krunić. Dujaković. I bit će korner, treći za fudbalere Borca. 3-1 u kornerima za Banja Lučane. Grahovac, dobar centar šut, vrša lopta van 16 metara, pokušaj je Stupar iz daljine, sada Krunić i ovo nije problem za Radovana Ilića. Klišević. Sudi prekršaj Grahovca. Raspudić. Grahovac. I Kulaš je uspio za trenutak da zaustavi ovaj napad do Banja Lučana, ali ponovo su došli crveno-plavi do lopte i kasnije Krunić. Imali prilike sada za kontru. Stjepić i Raspudić. Da vidimo šta kažu sudije, čija lopta za fudbalere Borca. Kulaša. Krunića, ponovo prilika za dobar centar šut, ali nema tamo nikog u 16-tercu, kasnije Krunića, a na drugoj stativi nije bilo nikoga od fudbalera u crveno-plavoj opremi. Stjepić, Radoja. Kulaš, trojicu fudbalera Borca je prevario Kulaš i traži na drugoj strani Dimitrijevića, ali Boris Raspudić u maniru zaista iskusnog fudbalera odigrao ovo za Lučića. Stupar. Reši Krunić. Ističe 43. minut. Raspudić. Lopta nazad za Markovića. Traži Ivetića. U prvih 15 minuta bio najaktivniji igrač na terenu, ali sada veliku grešku je napravio Ivetić. Na njegovu sreću pogriješio je i Stjepić. Vratit će golman slobode loptu u igru na isteku 44. minute prvog poluvremena finala Kupa Republike Srpske. Sloboda Mrkonjić grad, Borac Banja Luka 0-0.
Dimitrijević, već su dvojica oko njega. Grahovac. I na kraju interveniše Kulaš. A Vujčić mirno vraća za golmana Ilića. Polako ističe 45. minut. Vidjet ćemo koliko će Sofronić produžiti igru u prvom poluvremenu, možda maksimalno minut. Ako uopšte bude produžetak, jer samo jednom je praktično intervenisala ekipa sa klupe da se ukaže pomoć povređenim fudbalerima. Sada Krunić, hoće li šutirati Kunić i suđen je ofsajd. I ovog trenutka sudija Zoran Sofronić sudi kraj prvog poluvremena finale Kupa Republike Srpske. Sloboda Borac 0-0 posle prvih 45 minuta. Vidjeli smo samo dva pokušaja prema gol, odnosno u okvir gola. Prvo Dujaković u 9. minutu, Ilić odlično branio i u 31. minutu Grahovac je pokušao iz daljine, ponovo Ilić odbranio. Dakle, igralo se uglavnom na onoj polovini koja pripada fudbalerima Slobode, ali bez nekih konkretnih rješenja prema golu Ilića. Poštovani gledalci, predahnite pa ćemo se javiti početkom drugog poluvremena.